Za podršku programima civilnih organizacija u opštini Kanjiža iz opštinskog budžeta ove godine izdvojeno je 16 miliona dinara, što je oko 30% više sredstava nego prethodne godine. Ugovore sa predstavnicima civilnih organizacija u ponedeljak 5. juna potpisao je predsjednik Kanjiške opštine Robert Fejstamer. Ove godine imali smo okvirni budžet od 16 miliona dinara koji je bio vezan za civilni sektor i uopšteno konkurse za civilni sektor. To je otprilike 30% više nego prošle godine i zahvaljujući ovom iznosu sa strane opštine finansiran je 48 civilnih organizacija koji su naravno sa različitih polja društva, tako ove godine kao što i svake godine finansiramo od zaštite životne sredine, preko kulture, kroz do stručnih civilnih organizacija vezana za agrar, znači jako široku lepezu finansiramo od civilnih društva i civilnih aktivnosti i zahvaljujući njima lokalna samouprava i uopšteno opština ima jako različite programe cele godine i ja mislim da ovoj meri finansijske podrške i naša 2023. godina biće jedna jako lepa i raznovrsna po vidu aktivnosti civilnih sektora. Podršku za svoje programe dobilo je 48 civilnih organizacija. Među njima su najviše sredstava dobile krovne organizacije na nivou opštine, kao što su Opšte udruženje preduzetnika, Agrarna unija opštine Kanjiža, Udruženje penzionera i Opštinski vatrogasni savez, ali i brojne civilne organizacije koje se bave delatnostima u svim oblastima društvenog života. U ime Kulturnog udruženja Vožd želim da se zahvalim opštini Kanjiža koja je prepoznala značaj kultura rada našeg udruženja. Želim da iskažem iskrenu zahvalnost opštini za podršku koju nam pruža. Podrška od strane opštine je od velikog značaja za naše udruženje i sve što radimo. Ove godine smo podneli projekat pod nazivom Jesenji festival folklora u Kanjiži. Nadamo se da će se ova saradnja između našeg kulturnog udruženja i opštine nastaviti i u budućnosti, kao i proteklih godina unazad. Verujem da ćemo zajedno stvoriti još lepše kulturne trenutke za našu zajednicu i da će naša saradnja biti korisna svim našim sugrađanima.